U sjedištu Zagrebačke županije zamjenik župana Damir Tomljenović primio i prigodno nagradio samoborske sportaše. Sadeju Bečirović, karatisticu karate kluba Samobor i hrvatsku reprezentativku, povodom osvajanja zlatne medalje u ekipnoj kategoriji na ovogodišnjem prvenstvu Europe održanom u Turskoj, i Dinu Šimuneca, koji je na 49. prvenstvu Europe za kadete juniore i mlađe seniore u karateu osvojio naslov viceprvaka Europe. Bez obzira na okolnosti, sve više i više izdvajamo za sport. Mi za sport ne izdvajamo samo kroz našu zajednicu sportskih saveza i udruga, nego i ono što je najbitnije, stvaramo uvjete mladim sportašima da mogu trenirati, da mogu vježbati, jer evo, koncem godine kad u Kraberu i Venečkom bude gotova dvorana, sve naše osnovne škole će imati sportsku dvoranu. E, pa onda se dogodi ovako jedna lijepa stvar, da imamo dvoje sportaša koji su napravili iznimne rezultate, koji su osvojili nekakve nagrade, pa smo mi u stvari ovu presicu više napravili zbog toga da ih istaknemo i da još više ljudi zna što su to oni u stvari ostvarili. Dakle, pozvali smo da se zahvalimo na svom njihovom trudu, sve ono što su radili, jer znamo koliko je truda i znoja, kako se kaže, potrebno da bi se uopće došlo do tako velikih rezultata, ali evo, i dodatno svi mi ćemo ih upoznati i javnost će još više znati za njih. Mladi sportaši zahvalili su se na prigodnim nagradama, istaknuvši kako su treniranje i odricanje se itekako isplatili. Što se tiče europskog prvenstva, osvojila sam zlato sa svojom ekipom. Dobro ste napomenuli da je bilo jako puno znoja i truda uloženo u to sve. Vi ne možete svi ovdje zajedno zamisliti koliko treba zapravo treninga krvi i znoja da se to sve osvoji, ali pa sad konačno mogu reći da se sve to isplatilo, jer došli smo, napravili smo jednostavno nešto što niko nije očekivao od nas, jer smo pomlađena, to jest mlada ekipa, bile smo najmlađe na europskom prvenstvu. Europsko prvenstvo u Češkoj, u Pragu u 6. mjesecu, za mene sretno, evo, osvojio sam prvu svoju veliku medalju, nadam se ne i zadnju, i evo da, sigurno iza toga puno truda, rada, odricanja i svega, ali evo, isplati se, pogotovo zbog ovakvih evo prijema, i onda sjedite tu sreću i čast, pa evo, sigurno još jedan veliki užitak. Za odlične rezultate Zagrebačka županija Sadeju je nagradila s 8000 kuna, a Dinu s poklon bonovima u vrijednosti od 2000 kuna. A oni su nam otkrili koji su njihovi planovi za budućnost. Razmišljam za završiti studij, znači fakultet, uz to trenirati dokle ide. Evo, nadam se da će biti dokle to ja želim, da neće sputavati fakultet u sportu. Ja studiram poslovnu ekonomiju na ekonomskom fakultetu i u slobodno vrijeme treniram, i kad ne treniram onda odmaram. I to je to. Ja se nadam da je ovo jedan velik poticaj za mlađe generacije da se počnu baviti sportom, jer kroz sport se stvarno nauči živjeti, formiraš se kao osoba. Prijatelji prate, isto su podrška, čestite, vesele se isto mojim rezultatima kao da su oni sami ostvarili. Pa eto, a sad što rade, nisu u sportu svi, nažalost, evo, ja bi prvi bio sretan da su svi mladi u sportu, jer stvarno, evo, kao što je ona rekla, to te gradi sport kao sportaša i kao osobu prije svega, tako da. Prijemu su nazočili i Sadejin trener Darko Šimunec, tajnica Samoborskog športskog saveza Nika Flajs, ispred zajednice sportskih udruga i Saveza Zagrebačke županije predsjednik Vladimir Bregović i tajnik Mario Makarun.